20 godina posle Barija, najviše boli najmnogoljudniju fudbalsku armiju na Balkanu, navijače Crvene zvezde, jeste sudbina tvoraca tog istorijskog uspeha, Dragana Džajića i Vladimira Cvetkovića. Ali o tome nešto kasnije, da prvo pogledamo njihovo istorijsko sportsko delo. Prosinečki i Švabl. Švabl i evo šanse Wolfart i 1-0 za Bayern. Roland Wolfart. Radinović, Belodedić pa Prosinečki. Prosinečki, divna lopta za Dinića i evo sada prilike. Evo sada prilike za Pančeva, 1-1. Darko Pančev, a ko bi drugi? Evo sada prilike za kontranapad, Savićević, Pančev, Savićević, Dejan Savićević u 100%-noj šanci i to je 2-1 za Crvenu zvezdu! Dejane, Dejane, Dejane! Kakvo slavlje, kakva radost na olimpijskom stadionu! Olimpijsko veselje fudbalera Crvene zvezde! Jugović, Jugović, Jugović do Pančeva, Jugović! Prosinečki je tu, Prosinečki! Mihajlović u sredinu! Šta je sada? Stadion je eksplodirao! Čitav Bayernov tim je na travi! Nokautirani su futboleri Bayerna! Amoros se zaustavio, Stojanović brani! Stevan Stojanović, heroj u 120 minuta igre na terenu, kruniše svoju odličnu igru večeras fantastičnom odbranom 11-terca koji je izveo Manuel Amoros. Odlučujući trenutak utakmice, Darko Pančev i Olmeta. Darko Pančev, Crvena zvezda je šampion Evrope! Crvena zvezda je pobednik Kupa evropskih šampiona! Najveći uspeh jugoslovenskog klubskog fudbala! Darko, Darko, Darko! Zlatna kopačka Crvene zvezde! Pozlatila je naš crveno-beli tim! Pogledajte ovu sliku kada predsednik Evropske fudbalske federacije kapitenu Stevanu Stojanoviću, junaku ove utakmice, predaje veliki srebrni pehar, dar Evropske fudbalske federacije. Pogledajte oduševljenje tih naših momaka, njihovih navijača ovde u Bariju i zaista teško mogu da se u ovakvom trenutku nađu prave reči, ali na kraju ono što mora da usledi, čestitke junacima ovog velikog meča. Sa
smijalice, a kad se upale, ripara para kao da zazvone. Cinge, cange, cange, sve su na nebu, samo jedna ne, evo je kraj mene. Kad čovjek pogleda ovo grandiozno i skoro neponovljivo sportsko delo, ne može a da ne pomisli. Sudbina Dragana Džajića i Vladimira Cvetkovića moguća je samo u zemlji Srbiji. Ali krenimo redom. Legendarne sportske ličnosti su najpre bez dokaza lišeni slobode, potom mjesecima držani u istražnom zatvoru i na kraju optuženi za zloupotrebu položaja i neovlašćeno prisvajanje nekoliko miliona eura od transfera nekih igrača u inostrane klubove. Ko je oštećena strana i od koga su uzeli taj novac? Od igrača nisu, jer su svi do jednoga u istražnom postupku odbili da optuže Dragana Džajića i Vladimira Cvetkovića, izjavivši da nisu oštećeni. Crvena zvezda također nije oštećena. To tvrde svi članovi zvezdenih tadašnjih uprava koji su pozvani da svedoče. Dakle, ako taj novac nije uzet od naših igrača i od našeg kluba, onda nije oštećena ni država Srbija. Dileme nema. Jedini koji u ovom montiranom procesu mogu biti oštećena strana i jedini koji su, moguće je, zloupotrebili svoj položaj, jesu strani klubovi koji su kupovali zvezdine igrače i njihovi tadašnji čelni ljudi. Dakle, Benfica, Saragosa, Valencia, Atletico i Real Madrid. Oni su iz, za nas, naše tužilaštvo i sudstvo, potpuno nebitnih razloga, platili zvezdine igrače mnogo više nego što su oni vredeli. Zbog toga su štetu pretrpeli samo ti klubovi, a pored klubova oštećeni mogu biti i njihove države, Španija, odnosno Portugal. U Španiji i Portugalu, međutim, tim slučajevima se niko ne bavi, a pogotovo ne tužilaštvo i sudstvo. To je pravna dimenzija i jedina istina u ovom, kako kaže Verica Barać, montiranom procesu više protiv kluba Zvezde nego protiv njenih bivših rukovodilaca. Jer pravo pitanje glasi, zašto srpsko tužilaštvo i sudstvo vode tuđu brigu? Već na osnovu holivudskog načina hapšenja, kada su sportskim legendama Srbije stavljane lisice kao da su najveći zločinci, bilo je jasno da je krajnji cilj čitave operacije uništavanje, kako reče predsjednik Tadić, najvećeg kluba na ovim prostorima. Zlatna kopačka Evrope i Zvezde iz njenih šampionskih dana, Darko Pančev ima na tu temu sjajnu konstataciju i još bolje pitanje. Kaže Darko, Srbiji neki ljudi nisu dali ništa, a uzeli su milijarde. Džajić je Srbiji i Zvezdi mnogo dao, pa i da je uzeo nešto, uzeo je od Zvezde. Ponavljam, ako je išta uzeo, bilo je to od onoga što je sam stvarao, nije oštetio državni budžet. Uostalom, svi menadžeri dobro zarađuju, a Džajić je bio vrhunski menadžer. Čista je glupost to što mu je urađeno. Sumanuto je da se takav čovjek stavi na stup srama. Reakcija u Makedoniji bila je upravo takva. Svi su rekli da je to sramota. I još nešto, braćo Srbi, kaže Darko Pančev. Zar se milioni nisu vrteli i u Partizanu, pa nikom dlaka sa glave nije falila? Jer kakva je to država i kakvo je to pravosuđe kada dva kluba isto rade, a jedna pravila važe za Zvezdu, a druga za Partizan?
U stvari, možda upravo otuda vetar i duva. Eto toliko o više nego tužnom zvezdinom jubileju. A sada napuštamo balkanske fudbalske priče i selimo se u civilizaciju, tačnije na londonski stadion Wembley, gdje je ispričana najlepša ovogodišnja fudbalska priča. Fudbaleri Barcelone su u finalu Lige šampiona pobedili Manchester United, ali još više igrom koju su prikazali, najavili su da počinje njihova fudbalska era.